الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي هوال الله господар svih svjetova koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Allahu dželešanu zahvaljujemo na tim blagodatima svakodnevno i Allaha molimo da te blagodati spoznamo kroz njihovo trajanje, a da nas zaštiti od dana kada ćemo neko od blagodati spoznati samo zato što smo je izgubili. Njemu pripada svaka hvala jer nas je naučio jednom kuranskom principu koji treba da bude naša vodilja u životu na ovome svijetu, a on glasi la in shakertum la azidannakum, ako mi budete zahvaljivali ja ću vam još više dati, kaže Allah uzvišeni. Salavat i selam, mir i spas neka su na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede, svjedočeći da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik sve do dana sudnjega. Draga moja braćo i cijenjene sestre, mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim riječima, govorom, njegovim uzdasima i svemu onome što je obilježilo njegov život sallallahu alejhi ve sellem. I mi smo danas stigli do posljednja dva hadisa u zbirci Sahiha imama Buharije, 874. i 875. hadisa iz poglavlja Kitabul Ezan, odnosno poglavlje ili knjiga o Ezanu, gdje smo imali priliku da pročitamo 273 hadisa koji govore jeli, o namazu i sve onome što namaz sadrži u sebi. Prije nego što pročitamo današnja dva hadisa i kažemo nešto kratko o njima, i ja vas zamolio da se jednom dovom ili fatihom sjetimo imama Buharije i svih dobrih insana koji su zaslužni, pa smo mi danas Allahu padamo na seždu. Ridvan ilahi al-Fatiha. Dva hadisa koji su nam na redu danas već su bili spominjani prije. Već se o njima govorilo, tako da ćemo ih danas samo kratko pročitati i dati veoma kratak komentar na njih, onda ćemo nešto kazati ili o Mubarek mjesecu Ramazanu. 874. hadis. Pričao nam je Ebu Nuaym, njemu Ibn Ujejne od Ishaka, on od Enesa Ibn Malika radijallahu anhu, da je izjavio: Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao je jednom u kući Ummu Sulejm, pa sam ja i jedno siroče, odnosno jedan jetim, stali iza njega, a Ummu Sulejm iza nas. U ovom hadisu Allahu poslanik objašnjava, odnosno Enes prenosi kako su se redali safovi u vrijeme Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa vidimo ovdje, dakle, kada bi bilo dvojica ljudi ili više od toga, imam bi stao ispred, a dva čovjeka, ili u ovoj situaciji Enes kao odrastao, i kada on spominje jetim je dakle osoba koja nema oca, ali koja je maloljetna. Dakle, kada osoba postane punoljetna, ona više izgubi taj naziv, dakle nije više jetim. I zato se ovdje spominje u hadisu, dakle, riječ jetim, gdje se ukazuje da je dijete bilo maloljetno. Dakle, pa bi Enes stao i do njega, dakle, dijete, a iza njih je, kaže, stala Ummu Sulejm. Dakle, to je način na koji se redaju safovi. O tome je bilo govora na prethodnim halkama. I također ćemo pročitati hadis posljednji ovome poglavlju, gdje se kaže: pričao nam je Jahja ibn Kazea, njemu Ibrahim ibn Sad, prenoseći od Zuhrija, on od Hinde bint Harisa, ona od Ummu Seleme radijallahu anha, da je rekla: kada bi Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam predao selam, žene bi ustale čim bi on završio, a on bi se još malo zadržao na svom mjestu prije nego bih ustao, dakle kada bi završio namaz. Zuhri kaže na sve ovo: smatramo, a Allah najbolje zna, da je to sve bilo da bi žene krenule prije kako ih ne bi muškarci stigli. Dakle, ovom hadisu je bilo riječi prije, govorili smo na prethodnim halkama, detaljno smo i objasnili, tako da nećemo se puno na njima sada zadržavati. Imali smo emanetu, naravno, da ih pročitamo, zato što ih imam Buhari navodi na kraju ovoga poglavlja. Subhanallah, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio, i to je bila njegova praksa,
da kada bi vidio nešto dobro da se radi, kada bi vidio ljude da rade dobro, da ustraju nečemu dobrom, da to uljepšavaju svoje dobro, on bi kazao hvala Allahu čijim blagodatima se upotpunjuju dobra djela. Subhanallah. Na ovakav način bi se zahvalio Allahu. Ne bi to bilo samo ono, jel tako, alhamdulillah, nego kaže hvala Allahu na čijim se blagodatima upotpunjuju dobra djela. Dakle, kada radimo dobro djelo, treba da se trudimo da ga upotpunimo, da ga zaokružimo, da ono ne ostane nedorečeno, nego da ga mi zaokružimo jednostavno, jel, da stavimo tačku na kraju svoje rečenice kada je u pitanju neko djelo. A kaže, kada bi vidio nešto loše ili kada bi mu se desilo nešto loše, nešto teško, Allahov poslanik bi kazao, alhamdulillah, ala kulli hal, hvala Allahu na svakome stanju. Dakle, hvala Allahu i kad je dobro, hvala Allahu i onom trenutku kada nam je teško. Zato posebno ova zahvala u ovom trenutku sada dolazi kada smo završili ovo poglavlje o ezanu. Kada smo završili jedan dio sahiha imama Buharije, gdje smo kazali da smo pročitali 273 hadisa. Dakle, 273 hadisa su pročitana, neki su se naravno ponavljali, međutim sa svim hadisima, dakle 273 hadisa su pročitana u toku jeli, čitanja poglavlja Kitabul Ezan, odnosno poglavlja o Ezanu. Htio bi sebe i vas, draga braće i cijene sestre, podsjetiti na jedan kuranski ajet koji treba da nam bude vodilja, koji treba da bude smjernica u svakome danu. I uzvišeni gospodar kaže: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kaže u suri Ibrahim: "Kada biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih uspjeli nabrojati." Subhanallah. Kada bi dakle sjeli i počeli da brojimo Allahove blagodati, te blagodati ne bi uspjeli da izbrojimo. Koliko je stvari ogroman broj Allahove blagodati kojima nas Allah časti. Neki od tih blagodati mi smo svjesni. Neki od blagodati mi smo svjesni i mi Allahu zahvaljujemo na njima. Naravno, gospodaru se nikada ne možemo zahvaliti. Imajmo na umu uvijek onu situaciju kada Musa alejhi selam kaže: "Gospodaru, dao si mi ovo, dao si mi ono. Ne znam kako da ti zahvalim." Kada on bude toga svjestan, dakle, gospodar kaže: "E, sada si mi zahvalio." Dakle, kada shvatimo da gospodaru ne možemo do kraja zahvaliti, kao što ne možemo do kraja zahvaliti svojim roditeljima. Dakle, oni su tu da im non stop zahvaljujemo. Gospodar naš je tu da mu non stop činimo sećtu, dok su duše u nama, dok imamo tu obavezu i emanet. I da se non stop zahvaljujemo na blagodatima kojima nas on počastio. Sa druge strane, imamo blagodati kojih mi, recimo, nismo svjesni. Nismo svjesni i onda slabo Allahu na njima zahvaljujemo. Ja sam skoro imao priliku, klanjao sam jednu dženazu, namaz jednome insanu i to sam htio sa vama da podijelim taj primjer. I došao je njegov sin koji je u zatvoru. Dovela ga je, dakle, zatvorska policija i tri čovjeka su došla i bili su uz njega. I o tome nisam toliko razmišljao dok nismo završili sa dženazom namazom. Njegovog babu smo spustili u kabor, proučili smo mu dovu i tada ta tri policajca uzimaju tog čovjeka ispod ruke, odvoze ga do policijskog kombija i voze ga u zatvor, voze ga nazad. Tek tada, u tom trenutku sam istinski shvatio šta znači sloboda, šta znači blagodat slobodi. Svako od nas sa tog mezaristana se okrenuo, otišao svojim kućama. Otišao tamo gdje ga njegove noge nose, za svojim poslom, za obavezama i tako dalje. Međutim, taj čovjek, njegova sloboda je ograničena. Naravno, ograničena je zbog djela koje on uradio, dakle, odnosno zbog nedjela koje je uradio. Međutim, nekada blagodat slobode mi ne možemo da vidimo, nismo je svjesni dok ne vidimo čovjeka kao što sam ja vidio u ovoj situaciji. Tako da trebamo Allahu zahvaljivati kada se zahvaljujemo. Hvala ti Allahu i na onim blagodatima koje znamo i na onima blagodati koje ne znamo. Dakle, na svemu treba Allahu zahvaljivati. Jer mnogo je više sigurno blagodati koji nismo svjesni nego oni blagodati koji smo mi svjesni na kojima Allahu zahvaljujemo. Neki od blagodati nam dolaze jednom godišnji. Kao što je to, recimo, blagodat mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan je jedna posebna blagodat koja dolazi od Allaha. I ne sumnjam da mi nje nismo svjesni. Mi smo i takako svjesni da je Ramazan poseban, da su njegove minute posebne, da su namazi koji obavlja u mjesecu Ramazan, da su posebne, da nisu kao namazi obavljeni van Ramazana i tako dalje. Naš život, jeli, svaka minuta provedena u toku mjeseca Ramazana ima svoju posebnu težinu. Ali nekada se bojim, i to vidimo, dakle, kroz naš odnos prema Ramazanu, da nismo nekada dovoljno svjesni veličine te blagodati. Da nismo nekada dovoljno svjesni veličine blagodati mjeseca Ramazana.
Znamo mi, Ramazan je poseban, jeli, ono što se nalazi u mjesecu Ramazanu, Lejletul Kadr i tako dalje i tako dalje. Međutim, nekada se bojim da nismo dovoljno svjesni tih blagodati. Sa vama ću podijeliti jedan hadis i jedan slučaj života Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji sam odabrao za danas, a koji nam i tekako ukazuje na važnost i veličinu te blagodati koja se zove Ramazan. I veličinu kada Allah nas počasti, mene, tebe, da budemo u mjesecu Ramazanu, da budemo od onih koji namaz obavljaju, da budemo od onih koji poste mjesec Ramazan, da vidimo u stvari kolika je to veličina. Ovaj hadis bilježi Imam Ahmed u svom usnedu. Hadis je pod rednim brojem 1403 i ovaj hadis je vjerodostojan. Gdje se prenosi od Talhe ibn Ubejdullah. Talha ibn Ubejdullah je bio jedan od deseterice kojima je obećan džennet. Za njega je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ako želite da vidite čovjeka koji je šehid, a živi, a hoda, kaže, gledajte Talhu ibn Ubejdullah. On je dakle bio šehid koji hoda. Tako ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zvao. Jedne prilike, kaže Talha, bili smo uz Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i došla su dvojica ljudi i prihvatili su islam. Došla su dvojica ljudi i postali su muslimani. Izgovorili su kelime šehadet pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I kaže on, mi smo živjeli naravno jedno vrijeme i vidjeli smo, svjedočili smo tim ljudima da su bili zaista pravi muslimani, pravi vjernici. Obavljali su namaz, postili su, radili su ono ili što im je Allah dželešanu naredio. Ono što im je Allahov poslanik uvijek, kada bi došao čovjek da prihvati islam, Allahov poslanik bi mu kazao jeli, islamske šarte. Imanske šarte kao uvod jel, u šta vjerujemo, a zatim islamske šarte gdje bom objasnio kako ćemo mi živjeti svoj vjer. Tako isto je bilo s ovom dvojicom ljudi. Pa kaže Talha, mi smo također svjedočili da je ovaj jedan insan bio mnogo bolji od drugog insana. Pa kaže, to se jednostavno vidi među ljudima. Kada neko ima više namaza, vidimo da je skrušeniji, vidimo da je pobožniji, vidimo da više dijeli sadaku i tako dalje i tako dalje. Mnoga, kaže, dobra djela on je radio više od svoga druga. I kaže, Allah ga je počastio time da je preselio kao šehid na Allahovom putu. Njegov prijatelj, ovaj što je bio slabiji u islamu, slabiji u vjeri, kaže, živio još godinu dana posle toga i Allah je njemu uzeo dušu. Preselio i on. Pa kaže, Talha, jedne večeri sanjam ja, ta dvojica ljudi, i ja, kaže, stojimo pred džennetom. Stojimo pred džennetskim vratima. I kaže, otvaraju se vrata dženneta, izlazi, kaže, pozivač iz dženneta. I kaže, neka uđe u džennet prvo onaj čovjek što je živio godinu dana duži. Dakle, neka uđe u džennet onaj čovjek koji je bio slabijeg islama, kazao je. Tako je Talha kazao za njega. Dakle, bio je, kaže, bio je slabiji vjernik jednostavno. Melek poziva njega da uđe prvo u džennet. I kaže, čovjek je ušao. Zatim su se, kaže, zatvorila džennetska vrata. Pa smo, kaže, ja i ovaj šehid čekali ponovo. I kaže, nakon toga ponovo se otvorila dženetska vrata i kaže, tada je onaj koji izašao iz dženeta, Melek, pozvao je ovog šehida da uđe. Kaže, sada poziva i njega da uđe u dženet. Pa su se, kaže, vrata ponovo zatvorila. Pa kaže, nakon toga ponovo su se otvorila dženetska vrata i kaže, ova dvojica insana izašla su. Ponovo su oni izašli. Sada oni kao glasnici. I kažu meni, Talha, vrati se, kaže, jer tvoje vrijeme nije još došlo. Talha, kaže, vrati se, u smislu nije on još preselio. Vrati se na dunjaluk, tvoje vrijeme nije još došlo. I kaže, Talha, tada sam se ja probudio. Kada ujutru ustao, otišao je među svoje prijatelje, među ashabe i kaže, ispričao im je san. Bilo im je svima čudno. Kao što bi danas nama kazali da imamo čovjeka jeli, koji je samo godinu dana duže živi. Međutim, slabiji je vjernik, jel tako? Ovaj drugi imao je sve te vrijednosti koje imao. I čak, dakle, kao krunu svoga imana ima to da je preselio kao šehid na Allahovom putu. Mi znamo nagrada šehida, kako se kaže u predajama, da u džennetu imaće sve što poželi. Jedino u džennetu što će oni ponovo poželjeti jeste da se vrati na dunjaluk i da ponovo poginu kao šehidi. To će biti jedina želja stanovnika dženneta. Jer će im Allah sve dati da oni neće znati šta da traže više. Toliki je stepen stanovnika dženneta, odnosno oni koji su kao šehidi preselili na onaj svijet. I kaže, Talha, nama je bilo čudno. I mi smo o tome razgovarali. Koje djelo onda ima ovaj čovjek drugi? Zbog nije on, ashabi nisu sanjali snove tek onako. Njihove snove su i takako bili, ali istiniti snovi. I kaže, ta vijest je došla do Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa im je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao, dobro, zašto se čudite tome?
Subhanallah. Kaže on je Allahov poslaniče, pa kako se nećemo čuditi? Mi znamo za ovog insana da je bio mnogo bolji vjernik. Kaže Allahov poslaniče, i ti znaš da je bio bolji vjernik od ovog svoga druga. I znamo da je preselio kao šehid na Allahovom putu. U mome snu kaže, ja sam vidio da on drugi ulazi u džennet. Dakle, prvo ulazi ona jer je nešto vrednije, kaže. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je li taj njegov drug živio još godinu dana posle njega? Pa kaže, jeste Allahov poslanik. Pa kaže, je li dočekao mjesec Ramazan? Pita je Allahov poslanik. Pa kaže, jeste Allahov poslanik. Kaže, je li ispostio mjesec Ramazan? Pa kaže, jeste Allahov poslanik. Kaže, je li toliko i toliko namaza, odnosno seđdi, obavio u toku godine ove što je živio duže? Pa kaže, jeste Allahov poslanik. Subhanallah. Tada Allahov poslanik kaže, razlika između njih dvojice kao razlika između nebesa i zemlje. Subhanallah. Razlika između te dvojice insana je kao razlika između nebesa i zemlje. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je nekada ovako slikovito pokušao da objasni šta znači samo jedan mjesec Ramazan. Šta znači samo jedna godina provedena iskreno u pokornosti plemenitom gospodaru. Mi imamo situaciju, subhanallah, ashabi nisu puno živjeli u islamu. Zaista, mnogi od njih su recimo primili islam u 30. godini, u 36. bi preselili na ahiret. Samo 6 godina bi bili, dakle, sljedbenici islama. Ali kada bi oni preselili, za jednog od ashaba se kaže tako da se arš milostivog zatresao kada je on preselio. Da je 70.000 meleka došlo na zemlju, da klanjaju dženazu tom ashabu. Zamislimo koliko su to, nisu bitne dakle, godine koliko ćemo mi provesti islamu. Da li 20, 50 godina, 80, cijeli život, dakle od rođenja do smrti. Nego bitno je koliko smo i u stvari iskreni u tome. Koliko mi doživljamo taj mjesec Ramazan. Koliko mi doživljamo svaki naš namaz. Ne bi to da li se radilo sunet o farsu, o sunetima posle farza, o vitr namazu, pritvrđenim, nepritvrđenim. Trebamo svako zaista sebi da postavi to pitanje. Mi imamo situaciju kod naših starih ljudi, oni puno nisu znali, ali mogli smo zaista mnogo od njih da naučimo. Mi znamo da kod naših starih podne namaz je bio 10 rekiata. Jacija namaz je bila 13 rekiata. Nije bilo, kod njih nije bilo dakle, podne 4 rekiata. Pa da imaju 4 rekiata suneta prije farza i 2 posle farza. Ne. Kod njih je dakle, od onog prvog salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem do zadnje fatihe, zadnje dove koju ćemo proučiti gospodar na kraju namaza, to je za njih bilo podni namaz. Mi danas bojim se da smo malo popustili, ne malo, mnogo popustili u tome. Gdje mi imamo mnoge stvari gdje ostavljamo sunete Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Često volimo to sami sebi nekada da komentarišemo pa kažemo da je to nepritvrđeni sunet. Ako je nešto nepritvrđeno, ne znači da ga Allahov poslanik ponekad radi, nego znači da ga Allahov poslanik ponekad izostavlja. Nekad smo obrnuli malo teze, bojim se da nekada ne razumijemo ispravno ove stvari. I imamo potrebu, ja imam potrebu prvo sebi, a onda i drugima, da spomenem to. Da kaže, evo mjesec je Ramazan, hajde da odlučimo, da sami sebi kažemo, dobro, više kod mene podni namaz neće imati 4 rekata. Neće moj više ikindija biti sa nepritvrđenim sunetima, pa da ne sjećam se kada sam klanjao ikindijske sunete. Nego da budemo doni, jel tako, onako kako smo učili, da je sabah 4 rekata, da je podni 10 i tako dalje i tako dalje. Probajmo to. Kada mi ostavimo temelj, šta nam vrijedi što ćemo se pridržavati suneta u nekom drugom obliku, ako smo mi ostavili temelja, on je namaz, ostavili smo to ono što je Allah poslanik radio. Ustrajao na tome, nikada nije ostavljao, osim na putovanju, u bitkama i tako dalje i tako dalje. Zato preispitajmo zaista mjesec Ramazana tu da se preispitamo, da vidimo, pogledamo šta znači samo jedan mjesec Ramazan između dva insana koji uporedo žive, isto godina su u islamu. Jedan je šehid, dakle ima tu vrijednost, ima težinu. Ali pogledajte šta kaže Allah poslanik. Razlika kao između nebesa i zemlje. Veliki je to ibret. Ovaj hadis je vjerodostojan i u to treba da vjerujemo. Samo bih podijelio još jedan hadis. Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je veoma kratak. Nalazi se u Buhari, dakle u Sahihu Imama Buhari u poglavlju postu na 1903. mjestu. Ako Bog da Allah dželešanuhu kada nas
ako nas počasti i da dočekamo, ovaj, bit će nekada redu iz ovog mihrava da se čita i taj hadis za nekih 1000 jeli, gotovo 1100 hadisa dok dođemo do njega. Da nas Allah toga počasti da budemo kuda svjedoci, svjedoci toga. Ja ću ga sada pročitati. Kaže Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ostavi lažan ili ružan govor, ko ne ostavi lažan, odnosno ružan govor i postupanje po njemu, Allahu ne treba to što će ostaviti jelo i piće. Ponovit ću. Ko ne ostavi ružan govor i postupanje po njemu, Allahu ne treba to što ćemo ostaviti jelo i piće mjesecu Ramazanu. Imajmo na umu, kada smo već odlučili da postimo mjesec Ramazanu, odlučili smo, ustajemo na sehur, nije lahko ustati. Odlučili smo da ustanemo. Dočekamo na večer kasno, posebno u ovim proljetnim danima. Kasno je jacija. Hoćemo da klanjamo teravih namaz od 8, 20 rekata. Koliko možemo, koliko smo u mogućnosti. Zbog ove situacije aktuelne, dakle, ne znamo da li ćemo imati priliku u džami ili kod kuće. Kod kuće svakako možemo imati, ali ako možemo obaviti namaz. Ne moramo čak ni znati mnogo sura da bi klanjali teravih namaz. Možemo, nek znamo dvije sure, samo da ih mijenjamo. Dakle, onaj ko hoće naći način, ako neće to da obavi, on će naći jednostavno izgovor za svoju ljenost, možemo slobodno kazati. Ali imajmo na umu da čovjek, kada već odlučimo da postimo, kao što postimo svojim tijelom, moramo svakim svojim organom da postimo. Prvo svojom dušom. Na svojoj duši kažem, hajde da malo ne mislim o tome, hajde malo i moja duša posti, pa da malo razmišljamo o nekim pozitivnim stvarima, da razmišljamo o svome gospodaru, da razmišljam kada proučim Bismillahirrahmanirrahim, kada uzmem učiti Kur'an, ili ne mora ovako da proučim Bismillah, da razmišljam dobro šta sam ja tu proučio. Imamo tri imena gospodara, imamo Allah, Errahmanirrahim, milostivi, samilosni. Da razmišljam kako je to Allah milostiv, aha, dao mi je to i to u životu, pa to je Allahova milost prema meni. Kako je to Allah samilostan prema svim drugim, i onaj ko griješi, vidiš, Allah mu daje. Dakle, Allah je prema njima samilostan. Tako da imamo, razmišljamo o tome. Prvo u svojoj duši, zatim postimo svojim jezikom, svojim uhom, svojim vidom, cijelim svojim tijelom gledajmo da Ramazan provedemo u postu. Jedne prilike, kako je to slikovito u ovome hadisu koju ću sada spomenuti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike prolazi pored dvojice ljudi koji su radili hidžamu. Znamo šta je hidžama, dakle, vađenje nečiste krvi. Svi smo to danas je to malo aktualizirano i danas, alhamdulillah, znamo o tome. Kaže, prolazio je pored dvojice i jedan drugom, kaže, ovaj jedan čovjek radi ovom drugom hidžamu. I apostoli su, bio mjesec Ramazan. I kaže, Allaho poslanik, pokvaren je post onome, kaže, ko radi hidžamu i onome kome se radi hidžamu. Dakle, pokvaren je post onome kome se pušta krv i onaj koji pušta krv. Pa su jedni učenjaci kazali, jeli, da čovjek koliko dadne krvu, koliko radi hijjam, da će mu tada biti post pokvaren. Međutim, velika većina islamskih učenjaka kaže da post osobi koja radi hijjam ili osobi koja radi hijjam ili drugoj osobi neće pokvariti post. Dakle, hijjama ne kvari post, niti vađenje krvi. Ali postavlja se pitanje, jeli, zašto je to Allaho poslanik kazao? Da li je to derogirano i tako dalje? Odgovor se, jedan od ashaba je to prokomentarisao i kaže on, razlog zašto je Allahov poslanik kazao njima dvojici da im je pokvaren post, jeste, kaže, što su njih dvojica dok su jedan ležio, odnosno sjedio i drugim radio hidžamu, kaže, ogovarali su druge ljude. I dok su ogovarali druge ljude, time su, dakle, činili grijeh jezika, odnosno grijeh uši. Jedan dok je jedan ogovarao, drugi je slušao, potvrđivao je to. I tako su radili, dakle, konstantno dok su radili hidžamu, dakle, ogovarali su ljude. I Allaho poslanik je kazao da im je pokvaren post. Ne u smislu da moraju napostiti taj dan. Neće biti obavezni naravno da ga naposti. Međutim, vrijednost tog dana će biti pokvarena. Kao što imamo kada čovjek ne posti jedan dan, iz opravdanog ili neopravdanog razloga. Taj dan kada bi postio posle Ramazana, sve do sudnjeg dana, ne može da naposti vrijednost toga dana. Dakle, kao u ovoj situaciji, čovjek, dakle, neće morati napostiti taj dan. Međutim, vrijednost posta nema. Nema ništa od tog dana. Kao da nije ni postio. I zato u ovome hadisu, dakle, Allaho poslanik nas upozorava, čuvaj se ružnog govora, čuvaj jezik svoj.
Jer na taj jezik i tekako može pokvariti čovjeku post. Ne u smislu da pokvariš pa možeš kao kad si, ne znam, kao kad nešto pojao ili popio ili imao spolni odnos pa da pokvariš na taj način, tada bi morao jeli, da napostiš, izvršiš kefare, tako dalje. Međutim, dakle, ovdje nećeš pokvariti post u ovom fizičkom smislu, nego u duhovnom gdje nećeš imati nagradu za post. I zato mjesec Ramazana je tu da se treniramo. Mjesec Ramazana je da sebe odgajamo mjesec Ramazana. Iskoristimo. Ako dovimo Allahu prvo da nas počasti da dočekamo mjesec Ramazana. Kada dočekamo mjesec Ramazana, dovimo Allahu da nas počasti da ga uspijemo ispostiti. Da dočekamo njegov kraj. Kada dočekamo kraj Ramazana, ako nas Allah time počasti, dovimo Allahu da nam oprosti naše grijehe. Suština mjeseca Ramazana je u onoj dovi. Allahumma inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Gospodar, ti si onaj koji praštaš, ti si onaj koji voliš oprost. Molimo te da i nama oprostiš. Dakle, suština je Ramazana u tome da budemo le'alekum tetekun, kao što je gospodar kazao, da budemo svjesni Allaha. Ti kada si svjestan Allaha, onda nećeš griješiti. Trudiš se da što manje griješiš. Da tražiš oprosta za grije. Svrha i suština mjeseca Ramazana je da dočekamo Bajram, a da budemo čisti od grija. To je ono što je suština. Da treniramo sebe i svoju dušu. Završit ću sa jednom izrekom Hazreti Alije, da mu se Allah dželešanuhu smilije, koji je tako kazao jednu izjavu koja je zaista fascinantna. Htio bi za njom ovu halku večerasnu da završi. Kaže on, zuhd, odnosno asketizam, kojeg Islam preporučuje, kaže, ne sastoji se u tome da čovjek ništa ne posjeduje, nego da čovjeka ništa ne posjeduje. Subhanallah. Zuhd, asketizam, ne sastoji se u tome da kada čovjek ništa ne postoji, da čovjek ništa ne posjeduje, da ti budeš fukara, da nemaš ništa. Nije u tome suština Islama. Suština Islama da tebe niko ne posjeduje. Ekulu qavli hadha, wa astagfirullaha li wa lekum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.